Tužna vest potresla je svet i mnogobrojne fanove. Toots Hibbert, koji je frontman benda Toots and the Maytals, preminuo je u 77. godini. Poznat je također jer je zaslužan što je svojim dopadljivim melodijama pomogao da se reggae približi svetskoj publici. Članovi njegove porodice otkrili su da se borio sa bolešću u privatnoj bolnici na Jamajci, ali nisu iznijeli više detalja. Oni su se obratili zvaničnom objavom u petak. Sa najvećim žaljenjem obaveštavamo da je Toots Hibbert večeras mirno preminuo, okružen porodicom u bolnici na Jamajci. Porodica i njegov menadžerski tim žele da zahvale medicinskim timovima na brizi i marljivosti i traži da poštujete njihovu privatnost tokom vremena tugovanja, napisali su. Mnogobrojne poznate ličnosti su se oprostile od pevača srceparujućim objavama.